Za vikend između 25. i 27. decembra Džemad Asocijacija Bošnjaka Albanija je bio domaćin već tradicionalnih, a desetih po redu susreta Bošnjaka Trećeg Medžlisa. Vjernicima i gostima sa šireg područja Sjeverno-Istočne Amerike dobrodošlicu je kao domaćin zaželio Sado Kanić, predsjednik ovog džemata. Glavni imam Medžlisa profesor Muris Efendija Neymarlija je otvorio susrete obraćanjem prisutnima, nakon čega je upriličena mevlutska svečanost i veče Kur'ana. Sutradan je nakon sabah namaza i predavanja Amsal Efendije Memića održan seminar za imame i predsjednike džemata, dok su u isto vrijeme naše sestre imale priliku prisustovati predavanju Hafize Mersihe Konjodić. Za sve ćemo mi odgovarati. Ali to nam dolazi u glavu. Dolazi kad vidimo minita, prođe dženaza, nakon dva dana mi se vraćamo, opet smo isti. Opet nam sve jedno. Dunjaluk ovako, onako, pravo, sve jedno nam bolan ne bio. Hoćemo mi doći, kaže, nakon punoljetstva, ako si umro sat vremena nakon punoljetstva, bit ćeš pitan da li ti je došlo do razuma Allah. Za vrijeme slobodnih aktivnosti naši najmlađi su uživali u skakanju na trampolinama te raznim sportskim aktivnostima od košarke, malog nogometa do odbojke i šahovskog turnira. Važno je napomenuti da se svaki namaz obavlja u džematu, te da su mladi imami posle svakog namaza držali kratka predavanja vjernicima. Zato, drage braće i sestre, volimo naših poslanika. Trudimo se da se ponašamo onako kako bi on bio zadovoljan sa nama. I donosimo salavate, sjećajmo ga se. Uvedite to u praksu. Lagano je, 5 minuta u 24 sata, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. I nadati se ko Bog da nam Allah prosti naše grijehe. Hrana je pripremana u džamijskoj kuhinji, a većina aktivnosti je obavljana u džamijskom restoranu i sportskoj sali koja je sastavni dio džamijske zgrade. Namaz je stup naše vjere, jedan od islamskih šarti i musliman, nije oslobođen obavljanja namaza sve dok je umno sposoban, sve dok je pametan. Dijete nakon svog punoljetstva je obavezno do smrti da klanja namaz kad je kod kuće ili na put, bolestan ili zdrav, radi ili ne radi. U subotu naveče, posle večere, izvedena veče Ilahija i Kasida, u kojoj su pored hora djevojaka i djece iz Albanija učestvovali i imami, te Amar Sharaf, izvođač Ilahija iz New Jerseya. Istu večer prisutnima se obratio dr. Aras Konjhođić, koji je prisutne podsjetio na opasnost pojava koje se dešavaju u svijetu danas i važnost našeg jedinstva. Naredni 11. susret će se, ako Bog da, održati već od 13. do 15. februara 2016. godine u zimovalištu Poconos u Pensilvaniji, a više od pola hotelskih soba je već rezervisano.